Memorandum su potpisali potpredsjednik kompanije Airbus za Južnu Evropu i Izrael Cesar Sanchez Lopez, pomoćnica ministra prosvete za dualno obrazovanje i vaspitanje Gabriela Grujić i direktor Vazduhoplovne akademije Goran Cvijović. Kako je rekla predsjednica vlade koja je prisustvovala potpisivanju, dualnim obrazovanjem pravimo šansu za mlade ljude. U naš sistem dualnog obrazovanja danas ulazi gigant, najveći od najvećih, Airbus. I ovdje u Nacionalnom vazduhoplovnom trening centru mi smo objedinili srednje i visoko dualno obrazovanje, kao i mogućnost razvoja neformalnog obrazovanja u skladu sa najvišim vazduhoplovnim standardima. Nakon obilaska simulatora letenja za obuku pilota i kontrolnog tornja, gde je izložen projekat rekonstrukcije ove obrazovne ustanove, prisutni su prisustvovali letačkom programu. Kako je premijerka rekla, posle svega viđenog, kada budu realizovani svi planovi, ovo će biti jedan od najboljih letačkih centara u Evropi. Ovaj centar će po svojim kapacitetima biti među tri najveća vazduhoplovna centra za obuku u Evropi i predstavlja trening centar za školovanje kadrova za potrebe domaćih i strane kompanija, vojske i policije Republike Srbije. Premijerka je trening centar Vazduhoplovne akademije obišla sa ministrom unutrašnjih poslova Aleksandrom Vulinom, ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislavom Momirovićem i predsjednikom pokrajinske vlade Igorom Mirovićem.